Druga faza ovogodišnjeg programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata je namenjena nezaposlenim licima koja će se za učešće u programu prijavljivati na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs do 31. oktobra. Na osnovu uredbe o programu podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata, Nacionalna služba za zapošljavanje 20. avgusta ove godine raspisala javni poziv koji je dostupan na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i sajtu Moja prva plata. Ovim programom mladima bez radnog iskustva se omogućava da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca, na taj način steknu znanja, veštine i kompetencije za rad i tako povećaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Planirano je uključivanje do 10.000 mladih sa srednjim i visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života koji su bez radnog iskustva ili sa radnim iskustvom kraćim od 6 meseci stečenim na poslovima u okviru nivoa obrazovanja sa kojim konkurišu, a nalaze se na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje. Program Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 meseci, tokom kojih Nacionalna služba za zapošljavanje mladima sa srednjim obrazovanjem isplaćuje mesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara, a mladima sa visokim obrazovanjem 26.000 dinara. Pored toga, Nacionalna služba za zapošljavanje mladima uključenim u ovaj program uplaćuje i doprinos za slučaj i povrede na radu i profesionalne bolesti. Prva faza u realizaciji programa Moja prva plata, prijavljivanje poslodavaca i oglašavanje pozicija je završena 23. septembra tekuće godine. Na sajtu Moja prva plata se nalaze sve odobrene pozicije na koje kandidati mogu konkurisati. Treća faza programa namenjena je izboru kandidata od strane poslodavaca koji će proces selekcije moći da obavljaju od početka prijave kandidata, dok će povezivanje, konačan izbor kandidata, poslodavci iz privatnog sektora moći da obave u periodu od 1. do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora u periodu od 16. do 30. novembra. U roku od 15 dana, od dana završetka izbora kandidata, bit će formirane konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima koji će biti dostupne na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Četvrta faza realizacije programa se odnosi na potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata, dok će sprovođenje programa početi u roku od 15 dana od dana formiranja konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima.